Kristijanu Schmidtu, kandidatu Njemačke, članice PIK-a, osim Rusije, dale su podršku za njegov dolazak na čelo UHR-a. Međutim, zvanično se Rusija nije oglasila, osim ranije poznatog stava da treba raditi na ukidanju ureda visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. To je dovelo do pitanja može li i hoće li prilikom potvrde kod Vijeća sigurnosti UN-a uložiti veto. Vijeće sigurnosti, kako tvrde stručnjaci, nema pravo glasa o odluci. Savjet bezbednosti samo primi ka znanje tu odluku donesi PIK, a odluka je donesena jučer. Vjerujem da će ona još jednom biti podređena na nivou političkih direktora na sastanku PIK-a iduće sedmice 1. juna, ali praktično odluka je donesena i ona je konačna. Protivljenje Rusije u ovom slučaju se može opravdati time što Rusija ima svoje interese koji nisu vezani za Bosnu i Hercegovinu. Oni su, kako pojašnjava profesor međunarodnih odnosa, direktno vezani za Ukrajinu kao njen jedini strateški interes. Ona je zainteresirana da zapravo zapadne zemlje shvate da ne mogu uvući Ukrajinu u NATO pakt i da trebaju da se povuku iz te procedure. I zbog toga vrši pritisak na dijelu koji je tradicionalno pod utjecajem Zapada, a to je Balkan, u ovom slučaju Bosna i Hercegovina i Srbija. Članice PIK-a izgledno imaju drugi cilj, posebno Evropa i Amerika, da se imenovanje Schmidta što prije završi. Hoće li u ovome ponovo biti praznog hoda? Valentin Incko je podnio ostavku, a novi visoki predstavnik bi trebalo da bude imenovan je tek od 1. augusta. I tu nastaje jedan opasan prazan prostor, takozvani interregnum, koji bi mogao izazvati jednu čudnu situaciju da faktički ostanemo bez visokog predstavnika za određeno vrijeme i da Rusija sa svojim blokiranjem tu situaciju još pogorša. Schmidt bi onda, ukoliko ne bude dodatnog osporavanja, trebao 1. augusta naslijediti Valentina Incka, koji je na toj funkciji bio od 2009. godine.